Vlasti Pridnjestrovske Moldavske republike nameravaju da traže nezavisnost uz naknadno priključenje Rusiji u skladu sa rezultatima referenduma 2006. godine, izjavio je u intervju za RIA Novosti Vitalij Ignjatijev, ministar spoljnih poslova Pridnjestrovske Moldavske republike. Ovog jula se navršava 30 godina od početka mirovne operacije u Pridnjestrovlju. Sporazum o principima mirnog rešavanja oružanog sukoba potpisan je 21. jula 1992. godine, a 29. jula u regionu su raspoređene zajedničke mirovne snage. Pravac Pridnjestrovlja ostao je nepromenjen tokom godina postojanja Republike, što se ogleda u rezultatima referenduma 17. septembra 2006. gde je jasno naznačeno nezavisnost sa naknadnim slobodnim pristupanjem Ruskoj Federaciji. Nezavisnost zemlje je apsolutni prioritet, rekao Ignjatijev. Prema njegovim rečima, međunarodni argumenti u odbranu koncepta suvereniteta i širokog priznanja Republike odavno su formirani i teško da je neko u stanju da ih ospori.